Poštovani gledaoci, pratite Zlatiborske vesti za 23. avgust. Radovi na izgradnji Omladinskog kulturnog centra na Zlatiboru u punom su jeku. Poslovi se izvode po planiranoj dinamici, tako da će rokovi koji su predviđeni za završetak radova u potpunosti biti ispoštovani. Objekat će biti završen do kraja godine, kada će jedan deo biti i pušten u funkciju. Nakon završetka radova na izgradnji Omladinskog kulturnog centra na Zlatiboru, aktivno će se krenuti sa uređenjem njegovog unutrašnjeg prostora. Zamenik predsednika opštine Čajetina Arsen Đurić najavio je da će već za novu godinu početi sa radom biblioteka. Stavit će se u funkciju smešteni kapaciteti, kancelarije za opštinsku upravu, inspekcijske službe i omladinska udruženja. Sama sala za pozorišne predstave i bioskopske projekcije pretpostavljam će biti puštena u funkciju za sljedeću letnu turističku sezonu, obzirom da je neophodno nabaviti savremenu opremu, pa će sredstva za nabavku te opreme za opremanje sale biti predviđena u budžetu za 2018. Tako da je realno da ona uđe u funkciju početkom leta 2018. godine. Kao što vidite, to je jedan zaista veliki objekat sa preko 2000 metara kvadratnih, multifunkcionalan, i mislim da je to objekat koji je zaista nedostajao Zlatiboru za organizaciju raznih kulturnih dešavanja i manifestacija, posebno u zimskom periodu, jer do sada nismo imali tako adekvatan prostor. Kažem, radovi su u završnoj fazi i sve ide planiranim tokom. Vrednost ukupne investicije iznosi oko 170 miliona dinara. Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacije opredelilo je 45 miliona, a ostatak je obezbedila opština Čajetina. Mislim da će objekat biti na ponos Zlatibora i čitave Srbije. Ministar Ljajić, kada je bio u poseti i obilazio radove, zaista je oduševljen i obećao je pomoć i u toj trećoj fazi, odnosno za nabavku opreme za pozorišnu salu i za salu za bioskopske projekcije, tako da očekujemo da ćemo i sledeće godine jedan deo sredstava dobiti od ministarstva. Opština Čajetina i ove godine nastavila je sa infrastrukturnim ulaganjima, tako da su uređene parkovske površine i postavljene nove teretane na otvorenom. U planu je uređenje rečnog korita reke Obudojevice, gde će biti napravljen park, a jedna od najvećih investicija koja će turističku ponudu Zlatibora podići na još veći nivo je izgradnja Zlatiborske gondole. U Čajetini je osnovano udruženje predškolskih ustanova Čika Jova Zmaj. Ono ima za cilj da bude ključni faktor u procesu stalnog učenja i napredovanja, razmene znanja i iskustava, permanentno stručnog usavršavanja radi doprinošenja unapređenju sistema vaspitanja i obrazovanja u Republici Srbiji. Udruženje predškolskih ustanova Čika Jova Zmaj je prepoznalo svoju ulogu kao nosilac i strateški partner države u sprovođenju svih navedenih promjena u sistemu predškolskog vaspitanja i obrazovanja. Radi ostvarivanja ciljeva zbog kojih je osnovano godišnjim planom rada udruženja, definisani su operativni ciljevi za ostvarenje strateških ciljeva, aktivnosti i resursi za njihovu realizaciju i rokovi za izvršenje. Predsednica udruženja je Jelena Mitrošinović-Brašanac, koja je i direktorka Dečijeg vrtića Radost u Čajetini. Glavni cilj udruženja je da poboljša uslove za stručno usavršavanje ne samo vaspitača i zaposlenih u predškolskoj ustanovi, već i svih ostalih službi koje rade u obrazovnim institucijama, kao što su pravna, računovstvena, finansijska služba, direktori itd. Ono što bih istakla kao cilj, pored tog stručnog usavršavanja, je i povezivanje kako po horizontalnoj, tako i po vertikalnoj osnovi, tako da u članovi našeg udruženja su 10 predškolskih ustanova iz okruga, a također imamo ideju da u budućem radu povežemo i sve obrazovne institucije na teritoriji naše opštine pre svega, a kasnije tu priču da širimo, jer cilj je pored stručnog usavršavanja i očuvanje nekih tradicionalnih vrednosti, porodičnih vrednosti, prava deteta, zatim tu su i ove aktuelne oblasti, inkluzija, sportske aktivnosti i sve ono što je bitno za zdrav život, ekološke teme itd. Udruženje će se finansirati od članarina, donacija, finansijskih subvencija. Na ostvarivanju ciljeva udruženja kroz konkurisanje za novčana sredstva preko fondova opštine, Ministarstva prosvete i Evropske unije, angažovana je kao projektni menadžer Sofija Pavlović-Luković. Ćemo se truditi da kroz razne aktivnosti u narednoj godini, kao što su organizacija seminara, stručnih debata, zatim nekih studijskih putovanja, da sve to bude u funkciji primenjivosti, a ne samo teoretskih znanja koje se stiču na raznim seminarama kako u zemlji, tako i u inostranstvu.
Radi ostvarenja svojih ciljeva, udruženje uspostavlja kontakte i sarađuje sa drugim udruženjima i organizacijama u zemlji i inostranstvu, a može pristupiti i međunarodnim udruženjima u oblasti predškolskog vaspitanja i obrazovanja, o čemu odluku donosi izvršni odbor. U Srbiji na osnovu Zakona o zaštiti životne sredine polen je okarakterisan kao zagađivač emitovan iz prirode zbog pre svega negativnog i štetnog uticaja na zdravlje ljudi. Način da se pomogne osobama alergičnim na polen koje je preporučen od strane Svetske zdravstvene organizacije je organizovanje i sprovođenje kontinuiranog merenja koncentracije polena u vazduhu. Ovakvo merenje obavlja se već 5 godina na teritoriji opštine Čajetina, merno mesto na Zlatiboru, u okviru državne mreže za monitoring alergenog polena koji vrši Agencija za zaštitu životne sredine. Koncentracija polena biljaka u vazduhu zavisi od niza faktora koji vladaju u prirodnim staništima i urbanim sredinama. Veoma je važno poznavanje vremenske i prostorne distribucije kao i vrste aeroalergenog polena kako bi se stanje pratilo i izdavalo putem izveštaja o stanju polena, prognoza za naredni period kao i formiranje kalendara polena. Ovi podaci su namenjeni prevenciji kod senzibilisanih osoba kao pomoć u efikasnijem lečenju pacijenata u zdravstvenim institucijama, poboljšanju rada komunalnih i urbanih službi na uništavanju trava i korava koje su uzročnici alergijskih bolesti, boljem sagledavanju potrebe uvođenja zakonske regulative, uključivanju u međunarodnu saradnju, jer su problemi aeropolena ne samo lokalnog, regionalnog, nego i globalnog karaktera. Merenje koncentracije polena 24 alergene biljne vrste u vazduhu obavlja se u okviru sistematskog praćenja koncentracije polena na teritoriji opštine Čajetina, merno mesto na Zlatiboru, u okviru državne mreže za monitoring alergenog polena koje vrši Agencija za zaštitu životne sredine. Vrednosti koncentracije polena u vazduhu mere se na visini 15 metara iznad površine tla. Vremenski period kontinuiranog uzimanja uzoraka počinje početkom februara i traje do prvih novembarskih dana, mada u zavisnosti od vremenskih uslova ovaj interval može da varira. Granična vrednost za sve alergene biljke izuzev ambrozije je 30 polenovih zrna po metru u kubnom vazduha, a za ambroziju 15 polenovih zrna po metru u kubnom vazduha. Na osnovu rezultata obavljenih ispitivanja može se konstatovati sledeće. Merenje polena je na području Čajetine počelo 3. aprila, kada su i registrovana prva polenova zrna u vazduhu. U julu mesecu bio je aktuelan aeropolen trava i korova, a polinacija ovog polena nastavlja se i u avgustu. Konstatacija Agencije za zaštitu životne sredine prema ovom merenju jeste da je Zlatibor i dalje najidealnije mesto za boravak ljudi koji su skloni alergijama. Ministarka Slavica Đukić-Dejanović izjavila je danas da očekuje da za 5 godina u Srbiji bude poboljšan natalitet i dodala da bi zakon o finansijskoj podršci porodicama trebalo da bude gotov do kraja godine, a država mora biti obazriva i realna kada su u pitanju pronatalitne mere. Prosečna starost u zemlji je 43 godine, što nas svrstava u stare nacije, rečeno je nakon konstitutivne sednice Saveta za populacijonu politiku, gde je ukazano da samo 40 opština u Srbiji ima pozitivnu migraciju, odnosno da u njima neko želi da živi. Demografske probleme vlada će pokušati da reši strategijom za podsticanje rađanja, u kojoj je jedna od najvažnijih stavki usklađivanje rada i roditeljstva. Završni ispit za učenike koji malu maturu nisu polagali u junu završen je danas polaganjem kombinovanog testa. Drugi krug završnog ispita organizovan je u 55 škola u Srbiji. Preliminarni rezultati na nivou škole mogu se očekivati sutra, a objavljivanje konačnih rezultata 26. avgusta do 20 časova. Upis učenika će biti od 28. do 31. avgusta. U petak 25. avgusta u okviru Čigota večeri održat će se motivacijono predavanje Moje telo je moja emocija Dragane Stojić, motivacijonog trenera i autora knjige Kreiranje radosti. Večer će biti u Čigotinom Zlatiborskom nevu na Zlatiboru, a početak je u 20:30. Isplata drugog dela penzija za jul počeće u petak 25. avgusta uplatom na tekuće račune. Istog dana počeće i dostava na kućne adrese kao i isplata na šalterima pošta. Dinar je danas zadržao istu vrednost prema evru kao juče i zvanični srednji kurs iznosi 119,39 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Indikativni kurs dinara prema dolaru juče je pao za 0,5% na 101,57 dinara za 1 dolar.
U Srbiji u četvrtak jutro ponovo veoma sveže, a tokom dana pretežno sunčano i toplije nego u sredu za nekoliko stepeni. Vetar slab južnih pravaca ili promenljiv. Pritisak iznad normale. Minimalne jutarnje temperature svega 3 stepena u Sjenici, oko 6 u Dimitrovgradu, Požegi i Zaječaru, sve do 14 u Beogradu. Maksimalne dnevne od 27 do 30. U Užičkom regionu u četvrtak posle veoma svežeg jutra tokom dana sunčano i toplije nego u sredu. Pritisak iznad normale. Minimalne temperature od 6 do 9, a maksimalne dnevne od 28 do 30. Na Zlatiboru 23 stepena. U petak i za vikend u čitavoj sedmici sunčano i sve toplije uz vrućine i maksimalne temperature oko 35 stepeni. U ponedeljak također vrelo, ali krajem dana stiže na oblačenje sa lokalnim pljuskovima, pre svega na severu zemlje. Pratili ste Zlatiborske vesti. Hvala vam na pažnji.